Mali futbaleri iz Leposavića, Kosovske Mitrovice, Pasjana i Gračanice pristigli su u Rumu kako bi uveličali proslavu 40. rođendana najboljeg rumskog fudbalskog kluba. Naredna tri dana provešće u društvu svojih vršnjaka iz Srema, a i ponosno će na terenu braniti boje svojih klubova. Koliko godina igraš fudbal? Tri. I kako ti je ovdje kod nas, neki prvi pogled, kako ti se čini? Na prvi pogled prelepo. Hoćete pobediti? Vidi pa, oni su ne... Kosova dvojica, evo, vas dvojica idete... Lepo. Kako ćete provesti ove dane? Šta mislim? Pa, družit će. Ko je sam? Ako može, bilo bi dobro da bi družit će. I družit će i možda i malo šigrat će. Veliko je zadovoljstvo posjetiti Vojvodinu, osjetiti pripadnost svom narodu, posebno u oči jednog od najvećih pravoslavnih praznika, rekao je trener fudbalskog kluba Sveta Srbija i Spasjana Miloš Cvetković. Jeste Kosovo srce Srbije, ali i Vojvodina i Srem je još veće srce i onako smo zadovoljni jer smo na svome. Hoću da kažem, u svojoj zemlji nekako se sećamo prijatno. Najbolji način da se obeleži jubilej 40 godina postojanja je upravo ovaj da se ugoste mališani sa Kosova i Metohije, a ideju čelnika kluba svesrdno su podržali kako lokalna vlast, tako i privrednici. Ovo je jedan od prvih akcija i ona mi je omiljena, što bi se rekla, akcija planirana za ovu godinu, zato što se radi baš o maloj deci koji su sa Kosova i Metohije. Ovdje smo naišli na veliki prijem što se tiče znači, naših sugrađana koji su ih primili u svoje porodice. Potpuno je bilo neočekivano, znači imali smo i više recimo, zahteva nego što je bilo potrebe. I privrednici i opština, znači svi su, kad smo spomenuli ovakvu jednu akciju, svi su baš se odazvali onako jednom velikom dobrotom i pametnošću. Dobrodošlicu malim fudbalerima poželela je također i predsjednica opštine Ruma Aleksandra Ćirić, koja je sa svojim saradnicima prisustvovala zajedničkom treningu. Oni će ovdje boraviti do subote posle podne, nakon toga se vraćaju svojim domovima. Ovim želim da pokažem da smo otvoreni za saradnju sa svim opštinama iz čitave naše teritorije naše zemlje. I želim da na ovaj način kao odgovorna lokalna samouprava pomognemo afirmaciji sporta i omladine i ne samo u našoj opštini nego na teritoriji naše zemlje. Pioniri iz fudbalskog kluba Kosmet iz Leposavića, Rudar iz Kosovske Mitrovice, Sveta Srbija iz Pasjana i klub 28. jun iz Gračanice zaigraće na memorijalnom turniru Zoran Žugi Žuga kao i na prijateljskim utakmicama sa polaznicima škole Rumskog fudbalskog kluba 1. maj.